18-godišnjaci iz Crne Gore sa skoro 183 cm visine nadmašili su vršnjake iz Holandije i najviši su na svijetu. Ovaj podatak Podgoričane ne iznenađuje. Pa kako bismo igrali orao da nemamo tu visinu, samo mi vi recite. Tako da ako ništa drugo, za to nam je potrebna ta visina. To vam je od nerada. Mi ne radimo uopšte, pa odmaramo po cijeli dan i rastemo. Mi smo generalno kao Jugosloveni visok narod, tako da me to ne čudi, a i na kraju krajeva košarkaška smo nacije, tako da eto, donekle to ima smisla i eto, zbog sporta je također bitno. To je uvijek nešto bio Crnogorac na visini, ponos, snaga, vjerovato to je i njegova istorija ratovanja, znamo sami kako je ovo podneblje bilo. Podneblje i genetika i prema riječima naučnika profesor doktora Steva Popovića sa Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje koji učestvuje u istraživanju, ključni su faktori uticaja na rast. Utiče genetika, utiču način unutrašnji i spoljni faktori. E sad ne znamo taj odnos, to je ono što je u stvari odgovor za možda za i Nobelovu nagradu. Faktori dominantno utiču, ali taj procenat, da li je to 95%, da li je to manje. Čak postoje neke studije gdje govore da je 80% genetika, 20% spoljni faktor. Mi to ne smijemo sa sigurnošću reći. Generalno postoji taj sekularni trend koji mi vidimo da je aktuelan i da se pomjera. Znači to su neki spoljni faktori, da li su to, mogla bi da bude ishrana, mogla bi da bude taj stil života, ekonomska snaga koja nam nudi mogućnost da unaprijedimo svoj život iz raznih uglova. Tako da ono što mi vjerujemo, poredeći se sa Holanđanima koji su, već sam naglasio, da su 14 cm porasli za posljednjih 100 godina, kod nas to nije slučaj. Kod nas je nekih nepunih 5 cm bio taj porast, tako da mi očekujemo da unapređenjem stila života na ovim našim prostorima možemo da izvučemo još više. Profesor Popović uradio je i analizu visine po opštinama u Crnoj Gori, koja pokazuje da najviši Crnogorci žive u Šavniku i Kolašinu, a najniži u Plavu i Andrijevici. Ono što je doprinos ove studije jeste što smo mi to raširili na cijeli prostor bivše Jugoslavije, u stvari skoro cijeli prostor bivše Jugoslavije i Albanije. Tako smo napravili jednu mapu koja onako ima obojani su određeni dijelovi gdje su ljudi viši i gdje su niži, i onda mi vidimo jednu transverzalu od Dalmacije preko Hercegovine prema Kolašinu i Šavniku, tu žive najviši ljudi, a onda se onako snižava. Ima da je zahtjevno raditi ovakve naučne studije, kaže Popović, činjenica da je dio tima koji okuplja oko 17 istraživača iz 7 zemalja, te da rukovodilac projekta profesor dr. Gras Gruber sa Češkog univerziteta ima namjeru da njihov rad kandiduje za Nobelovu nagradu, čini ga izuzetno ponosnim.